duže će se pregovarati nego što će vlada trajati. Mislim, to je sad u formi vica, ali ajde da vidimo koliko će biti stabilna. Dobar vic ili gorka istina pokazat će se, samo je pitanje kad. Stabilnost buduće vlade, kaže Radosavović, zavisiće od grupacija koje je budu činile. Nakon rata između demokrata i URE, pa ponovne ljubavi pred ove izbore, ne bi ništa isključio. Mislim da se da je ovo učenje demokratiji i dalje i da će sve biti moguće i da će biti preletača. Ko zna što sve možemo vidjeti u narednom periodu, vjerovatno baš svašta. Nepredvidivo je, ističe, da li bi eventualni sukob između Spajića i Milatovića mogao unijeti probleme u redove PES-a, ali mu se tako nešto sada čini malo vjerovatnim. Ako Spajić ostane dosljedan izjavi iz izborne noći pa ne ode u koaliciju sa Abazovićevom URO-om, Radosavović kaže da iako demokrate nikad do samo kraja nisu jasni u stavovima, da će dobro razmisliti. Oni umiju dobro da vagaju, to znači da vjerovatno očekuju neke razgovore i jedan dio kolača za sebe. Mislim da su oni u jako dobroj poziciji trenutno, demokrate, prije svega bošnjačka stranka, a zatim demokrate, jer sad mogu da traže šta god hoće. Tako da, da li će iskoristiti tu priliku i koji su kečevi u rukavu kod Abazovića, to je takođe pitanje. Mislim da je Slobodan Šnajder rekao ovdje svakog vreba iza ćoška. Napominje ipak da ne znamo šta su detalji koalicijonog sporazuma URE i demokrata, ako on postoji, te da taj savez nije tek tako nastao nakon puno teških riječi. Da li će na kraju Spajić morati da pređe preko svega, da li će Abazović da se izvini u jednom trenutku, pa da to bude neki oprost, mislim da je sad baš sve moguće. Između ostalog i da partner PES-u bude koalicija za budućnost Crne Gore koju je predvodio Milan Knežević, koji je otvoreno rekao da su za razgovor sa Spajićem, što ni on sam nije negirao. Zanimljivo je da je i Knežević pominjao neki moratorijum na određene teme, pa dakle to su sve određena namigivanja, ali pitanje koliko može da se pomislimo da može da odustane Milan Knežević od nekih svojih ustaljenih tema. Upitan hoće li afera dok on možda pomrsiti planove Evropi sad i ugroziti samog Spajića, Radosavović smatra da je šteta već učinjena u smislu njegovog renomea, kao i određenog procenta glasova. Treba da gledamo recimo što ta čovjek radio do sad, šta kažu o njemu u Južnoj Koreji, u Americi, neke relevantne institucije i vjerovati na riječ takvom čovjeku, mislim oni mogu da napišu što god hoće, ali nekako je suviše pažnje je bilo baš pred izbore dato njemu. U ovom trenutku čini se da svi građani najveće poverenje imaju u tužilaštvo, što je bilo ranije potpuno suprotno, sada se Novoviću najviše vjeruje i zaista ako neko treba o tome da govori, to je jedino ono. Radosavović vjeruje da iako crnogorska politika poznaje i takvu praksu, buduća vlast neće biti moguća bez Evrope sad koja je osvojila najviše glasova. Kaže i da se vidi razlika u slučaju DPS-a koji je ovog puta mnogo bolje vodio kampanju, što ih svakako ne abolira od prošlosti. Mislio sam da ovo nikad neću izgovoriti, ali čini se da su pokazali određenu ozbiljnost i da Živković je bio strateški i da se dobro postavio i da su ostvarili dobar rezultat. Mislim da će oni da se što više drže po strani. Ja mislim da oni nisu ni spremni sad da budu bilo kakav dio vlasti, da će da pretpostavljam ovako da mislim da grade tu poziciju opozicionu, zbijaju redove i čekaju svojih 5 minuta. A kako je krenulo, ostala ekipa će se pobrinuti da njima raste rejting. Ista ekipa se pobrinula i da imamo malu izlaznost na izborima jer su ljudi demotivisani, iznevjereni i razočarani, zaključuje Radosavović.